samo jedna osoba u pet kod nas u starosnoj grupi od između 30 i 34 godine ima fakultetsko obrazovanje. Tu je jaz sa Evropom nešto manji, ali ipak trenutno jedna trećina građana Evropske unije ima u starosnoj dobi 31-34, kad bi ipak trebalo da se završi taj fakultet, ima to fakultetsko obrazovanje. I ono što je naročito zabrinjavajuće, to je da skoro trećina osoba u kategoriji 18-24 godine u Srbiji danas je prekinulo prerano školovanje i nisu na bilo kakvoj formi obuke. U Evropi to je dva puta manje, to je 15%. I zbog toga smo mi pripremili u sklopu projekta Srbija 2020, koje je kao u neku ruku ogledalo te evropske ambicije sa našim specifičnostima, da do kraja ove decenije sa 30% dece koje ispada iz sistema spadnemo na trenutni evropski prosek od 15%. To je naročito potrebno za specifične situacije romske dece, seoskog stanovništva i osoba sa smetnjama u razvoju. Drugi cilj je da 30% umesto trenutnih 20% stanovništvo u starosnoj dobi između 31 i 34 godine ima završeni fakultet. I treći cilj jeste da imamo manje od 25% 15-godišnjaka sa nedovoljnim nivom funkcionalne pismenosti u razumevanju pročitanog matematičkoj i naučnoj pismenosti.